Zdravo, zdravo. Pošto smo naučili brojati do 10, sada ćemo naučiti brojati do 20. Učit ćemo na bosanskom i na engleskom. Idemo! 11, 7. 12, 2. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. Odlično nam ide. Koji je ovo broj? 13, 13. Sjajno. A ovo? 17, 17. Svaka čast. Odlično. Pravi si matematičar. Idemo ponoviti još jednom. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. To je bilo sve za danas. Do sljedećeg puta, čao.